Ovogodišnji međunarodni omladinski kamp, tokom kog je Kruševac ugostio oko 250 mladih iz Slovenije, Rumunije, Nemačke i Republike Srpske, obogaćen je i edukativnim sadržajima. U Biznis Inkubator centru u Kruševcu organizovane su radionice srpskog jezika i istorije koje su okupile mlade iz različitih zemalja. Radionice su imale za cilj ne samo promociju srpske kulture i tradicije, već i jačanje međusobnog razumevanja i saradnje među mladima. Učesnicima omladinskog kampa 2024 Biznis Inkubator ove godine je pripremio dve radionice, radionicu srpskog jezika i radionicu iz istorije. Učesnici će imati priliku da nauče nešto više o našoj kulturi. Kasnije pripremili smo za njih i predstavu koja će im predstaviti kosovski boj. U okviru kampa učesnici su zajedno sa domaćinima iz Kruševca zasadili simbolično drvo prijateljstva koje će ostati trajni podsjetnik na međusobnu saradnju i prijateljstvo. Svim ovim druženjem, od kako su nam došli naši gosti iz dijaspore, to jest mladi Srbi koji žive van matice, drvo prijateljstva smo zasadili prosto da negujemo prijateljstvo i da prosto kažemo i njima i nama da smo mi svi zajedno i svi jedno, da je ovo jeste matica, ali da su oni uvek uz nas i dobrodošli. Prema rečima organizatora, kamp je sjajna prilika za razmjenu iskustava i jačanje kulturnih veza među mladima iz različitih zemalja. Prvi put sam sa kudom i baš su mi lijepi utisci jer naš organizator stvarno se trudi da nas svugdje odvede i stvarno mi je bilo prelijepo. Kako ti se čini naš grad, ovo druženje sa vršnjacima? Da, baš je divno što ima dosta aktivnosti i organizacija. Hoćeš doći ponovo? Naravno. Projekat ima za cilj ne samo promociju kulturnih vrednosti, već i jačanje veza među mladima iz različitih zajednica, doprinoseći tako izgradnji mostova prijateljstva i saradnje na međunarodnom nivou.